Neka je zahvala stvoritelju tebareke ve teala na njegovim neizmjernim blagodatima. Neka je salavat i selam našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegove ashabe i počasnu porodicu do sudnjeg dana. Ja se prije svega zahvaljujem onom bratu, imamu, prizvanom efendiji na ustupljenom mjestu u tebarekom odboru u Lijepe džamije, koji su mi dozvoli da ovdje govorim večeras, a potom i vama svima koji se došli da se večeras zajednički udružimo, jer nas ne vežu nikakve rodbinske veze, nas veže samo veza Islama, a to je najjača veza koja može biti među vjernicima. Draga moja braćo, naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije ostavio ni jednu stvar, a da nam nije ukazao od stvari koje nas približavaju našem stvoritelju, a da nam nije ukazao na njih. Kao što nije ostavio jednu stvar koja nas udaljava od Allahove milosti, a da nam je nije zabranio. I to je predmet oko koga islamski učenjaci se nikada nisu sporili. Tako je došlo u hadisu koga bliži imam Ibn Hibban u svog djelu Šuhbul Iman sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže, nisam ostavio jednu stvar koja vas približava džennetu, a da mi nisam naredio. I nisam ostavio jednu stvar koja vas približava vatri, a da mi nisam zabranio. Dakle, sve što nam treba u našoj vjeri, to je pojašnjeno. Nemamo potrebe da mi sami pokušavamo nešto novo osmisliti, da ne kažem izmisliti. Ne. Sve je znači pojašnjeno. I to nije samo slučaj sa našim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, to je slučaj sa prijašnjim poslanicima koji su dolazili. Svako od njih je prenosio svome narodu i ukazivao im na ono što je najbolje. Kako došlo u hadisu kod imama Muslima, da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao: nije Allah poslao ni jednog poslanika, a da mu nije bila obaveza da ukaže svome narodu na ono što je najbolje za njih. Pa je obaveza poslanika bila šta? Ukazuje ljudima i da ih poučava. Pa je poslanik, znači, za jedan umet bitniji nego otac za porodicu. Tako su dakle činili svi poslanici. Zabilježi imam Ahmed u svojom usledu i također imam Hakim u svojom ustredeku. Od Ibnu Amra, Abdullah ibn Amra, ibn Asa, radijallahu ta'ala anhuma, da je došao jedan pustinjak od poslanika sa osam. Imao je na sebi svilenu odjeću. Pa je došao, pa je poslanik sa osam uzeo za njegovu odjeću i usukao odjeću i kaže: zar neko od vas oblači odjeću onih koji razuma nemaju? Potom je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada je Nuh alejhiselam bio na smrtnoj posteli, pozvao je svoga sina. A u jednoj se predaje kod imama Ahmeda kaže: pozvao je svoje dva sina. I rekao: ja ću vam, kaže, oporučiti nešto. Oporučit ću vam četiri stvari. Dvije naredbe i dvije zabrane. Oporučujem vam la ilaha illallah. Kaže, kada bi sedam nebesa i sedam zemalja bili na jednom tasu vage, a la ilaha illallah na drugom tasu vage, prevagnulo bi la ilaha illallah. I oporučujem vam subhanallahi wa bihamdihi fa biha yurzaqul qalb. Kaže, i oporučujem vam subhanallahi wa bihamdihi, kaže, na osnovu ti riječi Allah obskrbljuje stvorenje. I zabranjujem vam dvije stvari. Zabranjujem vam širk i zabranjujem vam oholost. Pa su kazali Allahu poslaniče, znamo šta je širk, a šta je oholost? Neko od nas voli da ima lijepu odjeću, neko od nas voli da ima lijepe papuče, neko od nas voli da ima lijepu jahalicu, neko od nas voli da ima lijepog sabesjednika, jarana, prijatelja. Je li to oholost? Kaže, nije. El kibru batarul haq u agam sunnas. Kaže, kibru oholost je odbijanje istine i ponižavanje ljudi. Da odbijaš istinu i da vidiš sebe uvijek da si ti tamo iznad ljudi. To je oholost. Ovaj hadis ukazuje koliko je Nuh a.s. bio brižan prema svojoj djeci kada im je oporučio ovo što im je oporučio. I oporuka je bila poznata kod Selefa. Da na smrtnoj posteli babo pozove dijete i da mu šta?
da mu oporuči, sine moj, ovo je moja zadnja riječ. I ta se riječ pamte, tako. I uvijek kaže, moj babo, rahimahullah, ili, kako se već, rahmetli, tako kaže, rahmetli, nije bitno, to je jedno je značenje, jel? Samo što je kazati, rahimahullah, bolje, pred smrt na dva dana rekao i zapamtio svaku njegovu riječ što ti je kazao. Iako ti je možda to prije u životu ponavljao i govorio, ali si zapamtio zato što je to, znači, to su to zadnje riječi koje, znači, treba posebno, znači, zapamtiti. Dobro. I oporuka se uvijek daje kada su u pitanju stvari koje su od vitalne važnosti. Krucijalne. Ne daje se oporuka za nešto što je mizerno. Zamislite, babu ima 5 sinova, na smrtnoj postelji legao i kaže, dođite babu svi. Djeco moja, ovo su moji zadnji momenti. Hoću li dan, dva pitanja, ja to osjetim. Jer čovjek osjeti je tako kada mu dolazi ječan. I da im kaže, djeco moja, Allah vas poživio. Kad ja umrem, očistite dvorište lijepo. Lijepo dvorište očistite. I zamijenite ulje u traktora. Nisam mijenjao ulje, ima već dugo vremena. I kapija je počela hrđati, malo to očistite i prefarbajte to lijepo, da to bude lijepo. To uradite nakon moje smrti, Allah vas poživio i slobodno ste izaći iz sobe. Šta misli o tom babu? Želi li taj babu svoje djeci dobro? Iako su to po spoljašnosti nekakvi nasihati i savjeti, ali to je sad bezvrijedno. Kakve veze ima? Ti si sad tu da kaže svoje djeci, Allah se bojite. I nakon mene, svoju vezu sa Allahom ne prekinajte. Znajte da vam je vaš gospodar najbitniji, da vam je vaša vjera najbitnija. Da im govoriš o njihovoj vjeri, živi on će snaći se dunjalog. Znaju on to bolje od tebe, babo. Pa im govoriš, znači, stvari koje su bitne. Pogledajte ovdje, kada je došao, kaže poslanik sa osam, kada je došao, pustinjak. Pustinjak je čovjek došao, došao je kod poslanika, imao je na sebi odjeću koja je svilena. A svilu ne smije oblašiti to. Muškarac. Poslanik je sam uzeo zlato u jednu ruku, a svilu u drugu ruku. I kaže, ovo je zabranjeno muškarcima moga umeta, a dozvoljeno je žena. Pa muškarac musliman ne smije nositi svilu i zlato, to je zabranjeno. Osim ako nema puno svile, ako ima, ne znam, amblem ovako svileni, ne bi smetalo. Ili malo nešto da je ovako svileno, sitno, to ne smeta. Znači, koliko ne prelazi 4 prsta, ovako je općine 4 prsta. Jer je došlo u hadisu kod muslima, gdje je Allah, kod muslima, rahimahullah, da je poslanik sam rekao, da je dozvoljeno svilu, znači ako su 2 ili 3 ili 4 prsta da ne prelazi. Pa nešto sitno ako ima svile, što ne bi prešlo to, da je zanemarivo, to bi bilo u protivnom najbolje, znači da muškarac ne nosi ništa što ima šta na sebi. Svi. Ovaj pustinjak kada je došao, on je došao, tako je došao takvim svojim ponašanjem, kažu, Vadisa kaže, ovaj želi da spusti svakog plemenitog i uglednog, a da izdigne svakog poniženog. To je znači primjer pustinjaka. Pustinjaci, znači, oni kao ljudi, oni se tako ponašaju. Znači, pustinjak nema, on ni sa kim ne razgovara lijepo. Pustinjak je uvijek grub čovjek i tako je nastupio kada došao kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je ispričao oporuku čiju? Nuha alejhiselam, koju je ostavio svojoj djeci. Ovaj hadis u kome je spomenuto vrijednosti značenja la ilaha illallah. Znači, ti riječi, blagoslovljeni, liči hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Abdullah ibn Amr ibn Asa radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doći će čovjek na sudnji dan, pa će mu Allah izvaditi 99 sidžila, 99 registara, sve loše djelo. Loše djelo do loših djela. Pa će mu kazati, robe moj, poričeš li nešto od ovoga? Kaže, ne poričem, gospodar, ja sam to sve uradio. Upravo tako kako je zapisano, ja sam sve tako radio vaša djela. Kaže, imaš li ti nešto od dobrih djela što bi ti mogao, znači, da ti bude opravdanje, odnosno ti, da imaš više ti dobrih djela od loših? Kaže, nema, gospodaru.
nemam ništa. Pa će kazati uzvišeni Allah nikako. Ti imaš, kaže, kod nas jedno dobro djelo. Pa će izvaditi jednu karticu na kojoj piše La ilaha illallah. Pa kad ovaj čovjek vidi tu karticu, kazat će, Allahu dragi, šta koristi ta kartica u odnosu na ove grijehe koje sam činio? Pa će biti stavljeni grijes na jedan tas vage, a kartica na drugi tas vage, pa će kartica prevagnuti. Pa se kaže u hadisu, ne može Allahovo ime ništa prevagnuti. Ovaj hadis je poznat kao hadis kartice, kod ehlu sunneta od džemata, poznat kao hadis kartice, koji ulijeva nadu u ljudska srca, u srca nepokornje. Da se pokaju i da se vrate svome gospodaru Tebarakovita. Ovaj hadis, jedan islamski učenjak, koji se zove Hamza ibn Muhammed el-Kinani ibn Kasim, koji je umro 357. hidžreske godine, sakupio je sve puteve ovoga hadisa. Vi znate da određeni hadisi imaju različite verzije. Jedna verzija, druga verzija, treća. Pa on sve te verzije sakupio i u posebno djelo. Pa se to djelo čitalo u džamiji El Amra ibn Lasa u Kajeru. Pa je čovjek koji je čitao tu knjigu, čitao je te hadise, a to je slušao jedan čovjek. Pa je strovalio se mrtav, slušajući te hadise. O čemu? Koji govore o Allahu i šta? Milost. Kaže ovaj ravija što je prenosio, kaže, pa sam ga ja kupao i ja sam ga ukupao. Kad je nemu dženazu? Čovjek kada je vidio Allahovu milost nije mogao povjerovati. Ha. Kao onaj čovjek koji je došao kod Ibn Mađe, ima hadis Tabarani, hadis je, kaže, ovaj, ima Munziri da je dobar, šeha Albani kaže da je bio dostojan, da je došao jedan starac kod poslanika sa osama. I kaže, Allahov poslaniče, šta misliš o čovjeku koji je činio sve grijehe, ništa od grijeha ostavio nije. Zašto je mogao u ratu radio? Ma terek je hađeten, wala dađeten ila fealeha. Nije ostavio ni veliki, ni ma, bilo kako je sve uradio. Kaže ovako da kada bi se njegovi grijesi, kaže ovaj čovjek. Sad objašava poslaniku, sad znam, stanje šta jedno čovjeka koji je griješio. Kaže, kada bi se njegovi grijesi podijeli na stanovnike zemlje, upropastili bi. Šta mislite, jedan čovjek činio toliko grijeha, kada bi se na sve stanovnike zemlje podijeli ti grijesi, oni bi svi od džahene mošli kog ti njegovih griha. Pošto ne znam koji griha čini. Kaže on poslaniku, Salasana, kaže, šta misliš o tom čovjeku? A poslanik Salasana shvatio da on pita za sebe. Jer često je kod ashaba bilo da dođe, pita, a Allahov poslanik kaže, čovjek tako i tako, i ashab kaže, došao je čovjek Allahov poslaniku i pitao ga, a u stvari to je bio on. Samo ne kaže, došao sam ja. Ne kaže, došao jedan čovjek, ali pita. Kaže, šta misliš o njemu? Kaže, jesi li ti, kaže, primio islam? Kaže, jesam, ja svjedočim la ilaha illallah. Kaže, radi dobra djela, Allah će ti, kaže, oprostiti sva loša djela i kaže, pretvori će ju dobro. Da loša pretvori u dobro. Pa je ovaj čovjek, kaže, gaderati, feđerati, ja rasulullah, kaže, i moja griješenja, sve u dobro. Eka, sve u dobro. Pa je čovjek otišao i tekbirao Allahu, a došao je, kaže, ostane se na štapu, a njegove obrve pale na oči. Od čega? Molim? Od mladosti. Od starosti. Čovjek ostario već, tako, obrve zadebljaju i padaju polako na oči, stari se, ali tako, čovjek se polako priprema da se rastane sa dunjalom. Tako? I ostanjao se na svoj štap i ode i tekbira, kažu ashabi, tek vjerovao dok nije izmakao iz vida. Ne može vjerovati. Kakva je to nagrada ako stvoriti razođer, da budemo oprošteno sve što je činio i da mu to još bude pretvoreno šta u dobra djela. Otišao si jedan put na more, Allah ti to upiše kao hač. Otišao si jedan put disko, Allah ti upiše kao umru. Ne znam, jedan put si zagalamio na suprugu, Allah ti to upiše kao sadak. Možeš zamisliti? Hajmo ovako, imaš komšiju i stalno ti komšija, stalno ti drlja po leđima. Stalno nekakve nezgode. Ne možeš pomjeriti da te komšija nije. Ha. Pa dobro, komšija ostaje na miru, nikam. Ni živo ni mrtvo. Dok ti je duša u tijelu, ja te ne ostavim na miru. I dani, i tako godine. 20 godina, 30 godina komšija, glava ti pukla od njega. Umro si par puta komšija.
jednog dana dođe komšija pokucala vrata kada je komšo, ja sam kada je sinoj sjedio i razmišljao o sebi. Stvarno nema smisla, ja sam nikakav čovjek. Ovo što radim, to ne graniči sa zdravim razumom. Gdje mi halal? Ti na koga gledaš u njega i sjetiš se sve što ti je radio i šta se od njega proživio i kako? Dobro, ali halalio se. I bježi se oči. Ne kaže komšo, izvini, ja drugo ne šta. Gdje ti meni sve ono što sam ja činio od zla tebi? Gdje ti to meni pretvorio u dobra djela i smatra mi to lijepim i dobrim? Kod sebe. Komšo, ja ću to prostiti, ali dok ja nešto u dobra djela pretvaram, to samo može uzvišeni Allah. Samo on tako postupa svojim robovima. Loša ti djela pretvori u dobra. Ulaika alladine yubeddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah to su ničija će Allah loša djela pretvoriti u dobra. I zato rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doći će ljudi na sudnji dan, poželjeći da imaju što više loših djela. To su kazali ashabi, Allahu poslanice, kako to da imaju što više loših djela? Kaže, to su ničija će Allah loša djela pretvoriti u dobra. Ovo nikako nije poticaj ljudima da će i loša djela, pazite. I da neće se to kazati hadisima. Hadisi ne govore o tome. Hadisi govore o Allahovoj šta? Milosti. A ne smije niko iz toga shvatiti, ako je tako, bismillah. Od danas ne ostavljam ni bližnjeg, ni daljnjeg. Znači, svakoga će glava od mene boljeti. I na sudnjem danu imam dobri dio. Pazite, ti kad učiniš jedno loše djelo, Allah ti ga pretvori u dobro, imaš jedno dobro djelo. A da si mjesto tog lošeg učinio dobro, Allah bi ti ga pretvorio odmah. 10 puta dobro ili do 700 puta ili više od toga. Pa se ne isplati loša djela činiti ni u kom slučaju. Čak i onda kada se pretvori dobra, ne isplati činiti loše djelo. Jer su bolja u svakom slučaju više nagrađena za. Čovjek je više nagrađen za. Pa je, znači, milost stvoritelja te barake od tada velika. I čovjek treba da iskoristi tu milost. A od velike milosti jesu riječi blagoslovne riječi la ilaha illallah. Nema veće istine na zemlji. I nema boljih riječi na zemlji od toga da kažeš la ilaha illallah. Riječi koje mi izgovaramo jezikom. Ali u biti u stvarnosti kad pogledamo naša srca, mnogi ljudi koji izgovaraju nisu svjesni ti riječi i njihovog pravog značenja i te riječi ne ostavljaju trag na njihovim srcima. Riječ za koje je poslanik, riječ za koje je braćo poslanik, uzvišeni Allah zove, poslao poslanika. Poslao je poslanike zbog tih riječi. I objavljivao knjige. Ni zbog čega drugog, nego zbog te riječi, la ilaha illallah. Zbog toga je poslao sve poslanike. Nije poslao poslanike na zemlju da uče ljude kako će orat i sijet i kako će, ne znam, raditi dunjaličke svoje poslove. Nego je slao zbog te riječi. Zbog te riječi su Kurešije su pristale da im žene budu robe. I da im djeca budu robe. I da im imetak sam bude oduzeti. I da oni budu poubijani, ali neće da je šta. Da je kažu. Svatite kolika je... oni su shvatili značenje te riječi. Kolika je težina te riječi. La ilaha illallah. Nema Boga osim Allah. Te vam kao te. Riječ za koje je poslanik sam rekao, ko kaže te riječi, koristit će mu jednoga dana, taman ga snašlo ono što ga snašlo. Ko kaže la ilaha illallah, koristit će mu jednoga dana, taman ga snašlo ono što ga snašlo. Pitanje cijenjenom skupu, gdje ga je to snašlo? Ja ovdje prvi razumijem o sebi, jer ja dolazim iz druge države. Se razumijem. Gdje ga to je snašlo? Na sudnjem danu. Ima neko drugo mišljenje? Smrt. Džehennem. Upravo da. Sudnji dan džehennem. Jer ovdje, braću na dunjaluku, ima li ovdje muslimana na dunjaluku da se Allahu pokori i da prolazi kroz velika iskušenja? Ima li nema? Svakako da ima. Pa, snašlo ga ono što ga snašlo u džehennemu. Znači, čovjek bio griješnik, uđe u džehennem jedno vrijeme, ali zbog tih riječi iziđe van džehennem. To su znači te blagoslovljene riječi koje znači prosvjeno vidjeti. Svakako, niko ne smije shvatiti iz ovih riječi što govorimo,
i razumjeti da je dovoljno kazati la ilaha illallah i nakon toga ništa više ne radiš. La ilaha illallah i ne klanjaš, ne postiš, zekijat, ne daješ, hađ, ništa, nego kazao se la ilaha illallah i tu se završilo na pukim riječima. To nikako. Čovjek kada kaže la ilaha illallah iskreno iz srca, to za sobom povlači šta? Određene stvari. A od onoga što povlači jeste riječ, jeste da ne čini ništa, što je suprotno značenje tih riječi, a u prvom redu znači temelj islam. Pa čovjek koji govori la ilaha illallah, ne klanja, ne posti, ne obavlja osnovne temeljne propise, on je veliki problem. Njegovo la ilaha illallah samo sa jezika nije iz srca. A la ilaha illallah mora biti srce. Mora biti znači izgovoren i srce. Potom kaže poslanik sa osrame, subhanallahi wa bihamdihi wa biha yurzakul khalq. Ko kaže nakon toga subhanallahi wa bihamdihi, na osnovu toga su stvorenja obskrbljena. Došlo u hadisu Ebu Hurajre koga bilježe Buhari i Muslim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kelimetani khafifetani ala lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kaže dvije riječi koje su tako jednostavne na jeziku za izgovoriti, teške na vagi na sudnjem danu. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, a drage milostivo gospodaru. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. I došlo kod imama Tirmizi u njegovom sunenu od Džabira radijallahu ta'ala da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men kale subhanallahi wa bihamdihi, ili kaže subhanallahi al-azimi wa bihamdihi, gurisat lehu nahlaku fil džennet. Ko kaže subhanallahi wa bihamdihi, a subhanallahi al-azimi wa bihamdihi, bit će mu zasadjena palma u džennet. Bit će mu zasadjena šta? Palma u džennet. Ti sjediš kod doktora i neko preko reda uđe. Ili dugo vremena moraš čekati u redu. Što šutiš? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, jedna palma u džennet. Zamisli da sjediš na balkonu svoje kuće, izišao ti naveče ovako lijepo, večer je ovaj ambijent, ti sjediš napolju i na balkonu kažeš subhanallahi wa bihamdihi, kada ono izraste jedna šljiva u tvojoj ruci. Ti opet subhanallahi wa bihamdihi, kada ono jabuka. Pa ti subhanallahi wa bihamdihi, ono je šljiva jabuka. Ti bi sama znači kao na balkonu, tako? Ne bi stajao. Eto šljiva, eto jabuka. Naravno, šljive i jabuke za pekmez, ne za rakiju. Danas imate među muslimanima, općenito među bošnjacima posebno da šljive su za rakiju. Ne. Znači, za halal. Ti bi to ponavljao. Zamisli dženecka palma. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da u dženetu nema ni jednog drveta, a da mu deblo nije od zlata. Znači, tako je došlo u hadisu kod Tirmizije. Svako dženecko drvo, znači deblo mu je, stablo mu je od zlata. Možeš zamisliti koliko si ti sebi zasadio palmi sa riječima, voziš, ne znam. Pošao si u pekaru da tu kupiš hljeb, pošao si na posao, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Koliko puta to možeš ponoviti? Koliko puta to možeš ponoviti? Da imaš nagradu. Pogledajte koliko je vrijedno izgovaranje tih riječi, koliko je vrijedno taj zikr. Slavljenje i hvaljenje stvoritelja te barake. Ali čovjek nema sam sebi nepravdu čini. Ovdje se kaže da uzvišeni Allah zbog toga obskrbljuje stvoreno. Zbog ti riječi. Sve slavi i hvali Allaha osim ljudi i džina. Većine njih. Tusebbihu lahu as-samawati was-sab'u wal-ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Njega slavi i hvali sedam nebesa i zemalja i sve što je u njima. I nema ništa da ga ne slavi, ali vi ne razumijete to. Vi ne razumijete način kako se slavi. Pazite, braću, sve je pokorno Allahu azza wa dželle. Vi kada biste kazali nevjerniku, hajde čini seždu Allahu. Kazali,
أعوذ بالله كيف سجدة؟ كم سجدة؟ نكدا أون سي أون سي تشيني سجدة الله نبيينيك مورا الله باست سجدة I svaki nevjernik svakog dana učinjava obsež. A ne znam. Ne se sve to. I to ne uzvišenje Allah spominje u Kur'anu. Kaže uzvišenje Allah, وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ I Allahu čini seždu sve što je na nebesima i na zemlji. وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْأَصَالِ I njihovi hladovi u jutroj nareči. Hlad nevjernika. Jel čini seždu Allahu? Pored njega na sečni, tio, ne možeš spriječiti hlad da čini seždu. Ti nećeš, tvoj hlad mora činiti seždu. I tvoj hlad pokora na smrti razvoja. Pa je čovjek, znači, sivog prilika mora biti. Ali nema nagrade za tu pokornost, jer to je, jel tako, ne prisilim na to. Pa ovdje kada kaže uzvišenje Allah sve čini seždu, sve Allah slavi i na kraju kaže u ajet, kaže innehu kane halimen gafura. On je taj koji je blag i koji je mnogo prašan. Od lijepih Allahovih imena jeste ime El Halim. El Halim. I ovo svojstvo je došlo u Kur'anu na 11 mjesta. Upoređeno sa 4 druga svojstva. Upoređeno je sa El Shakur, El Alim, El Gafur, El Gani. Šekur, El Alim, El Gafur, El Ganim. Sa ova 4 svojstva došlo je upoređeno svojstvo hilma, blagosti. Innehu kjane halim el gafura. I gdje god u Kur'anu pročitate da se spominje riječ halim, bilo sa određenim članom ili bez njega, znači ovako, čovjek zaslužuje kaznu, a Allah ga ne kažnjava zato što je blag prema ljudima. E ovdje se kaže, sve što je na nebesima, i na zemlji slavi i hvali Allaha. I nema ništa da to ne čini. Osim koga? Osim čovjeka. Pa zaslužuje šta? Kaznu. Ali Allah halim, blag pa ga ne kažnja. To je značenje halim. Blag prema ljudima. Kao što je Latif. Vidi njihove grijehe, ali ih ne kažnja. Nego daje im roka, znači da se pokaju. Daje im roka da se pokaju. Innehu kjane halim ili I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kod Tirmizi, ko kaže dnevno 100 puta subhanallahi wa bihamdihi, bit će mu oprošteno, taman njegovi grijesi bili kao morska pjena. 100 puta svako od vas ide auto, vidiš pješce do trgovine, 100 puta lako možeš kazati. Subhanallahi wa bihamdihi, taman da imaš grijeha kao morske pjene, bit će te oprošteno. I onda čovjek dođe na sudnji dan i kaže, gospodar moj, ja nemaš opravdanja nikad. Sve ti je pojav, sve ti je kazano, toliko, tako se lahko možeš od grijeha očistiti. I ti opet sam sebe ne pravučiš. Uzvišen je Allah. Je naš poslanik sam sam. Ima hadis kod Buhari, kod Muslima, od Ibn Abbas. Da je rekao Ibn Abbas, spomenuo je du'au el kem, doba nevoljnika. Doba Ta doba glasi ovako. La ilaha illa Allah. El halimu la ilaha illa Allah. El azimu al halim. La ilaha illa Allah. Rabbul arši al azim. La ilaha illa Allah. Rabbul samavati. O Rabbul ardi. O Rabbul arši al kerim. Ovako glasi u prvom. Nema Boga osim Allaha. El halim. Ovaj je što smo govorili ime. Blago veličanstveno. Nema Boga osim Allaha. Gospodara arša veličanstvenog. Nema Boga osim Allaha, gospodara nebesa i zemlje i gospodara arša planeta. Ja ću vam ponoviti još jedan. Nema Boga osim Allaha, veličanstvenog i milostivog. Nema Boga osim Allaha, vladara arša veličanstvenog. Nema Boga osim Allaha, gospodara nebesa i zemlje i gospodara arša planeta. Gdje je ovdje doba? Ima ovdje negdje dova. Ovo je dual kerb, dova nevoljnika. Kad si u nevolji, ovako doviš. Ima ovdje negdje dova? Nema dove. Ovo je sve pohvala Allaha. Pohvala Allaha. Iznošenje njegovih svojstava. Pa
Pa dobro, Allahu dragi, meni ne treba kad sam ja u nedaći, ne da ja tebe hvalim, meni treba da kaže Allahu dragi, riješi me ove nedaće, Allahu dragi, izbavi me, Allahu dragi, pomozi mi, Allahu dragi, nemam zaštite i pomoći nego tebe, ako me ti ne spasiš i ne izbaviš me iz ovoga, neće ni, ne, nije to rečeno. Doba, ne boj nikada hvališ koga. Allah. Kako to? Gdje tu logika? Braće, šerijet je sad logika. I znate kako šerijet radi sa logikom? Šerijet je uzeo logiku da razumije šerijet i onda je pomirio na stranu. Logiku, dao i talak. Nema logike da ti oponiraš šerijetskim tekstovima. Rekao poslanik sa osvijem da je tako dova nevodnika, da, to je dova nevodnika, ne može biti nikako drugačije. Kad bi se ljudi džini složili suprotno, ne može biti. Nego kako je rekao Allahov poslanik sa osvijem. Dobro, zašto? Jednostavno. Ti si došao u nevodu. Žena na porođaju. I kaže, doktor, samo da Allah bude na pomoći. Ako preživi, Allah vam je osvijem. Nezgodna situacija do tebe. I ti izviješ i kažeš, gospodano moj, la ilaha illa ente, la ilaha illa Allah, العظيم الحمد لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله رب العرش العظيم طبعا سيد مني ولد استنيبي كاو دكيش الله دراجي يا سمو بيرك ولدك على يا سم سادة زبوراني سبة يا ني سبيتا يا تبه سلامي مهبا فزبوراني سبة أو بوتين تو بحر تبه Pa ti onda uzvišen je Allah da ono što tražiš i više nego što tražiš, on dobro zna što je u tvojim prsima. Tako. Da ti dođeš kod čovjeka, čovjek bogat. Hadžija Meho bogat. Hadžija Meho. Kada je Hadžija Meho otišao, jedne prilike, Hadžija Meho otišao i za kuće prošao i sišao ispod međe. Znate šta je međe? Ispod međe sišao i stavio ovako rukav. Hadžija Meho! Hadžija Meho! Žena blizi je na prozor, kaže, nije on kući, otišao je nekuda. Pa kaže, šuti ženo, kaže, to sam ja, nego zovem, kaže, sam sebe da vidim kako će to biti kad obavim ja hađi, ljudi budu zvali hađi. Jel u redu? Znači, ti odeš kod hađije mehe, hađije mehe bogat, trgovac. Ja ješ hađije mehe, vidi, živio, Allah te poživio. Mi smo jedno, selo, pravimo džaniju. A Allah voli dobročinitelj. Da nije ljudi poput vas, mnogo tih dobrih projekata bi stalo. Da nije dobrih ljudi, bogobojaznih i da režljivi, je rekao, dobro stani, koliko treba. I ne bi vadio iz džepova, nego bi glavne one kese istresao koliko treba, rekao, idi živio. Jer on je shvatio šta? Šta ti želiš? Ti došao počeo njega hvaliti. On zna da ti šta? Trebaš nešto. Sva ti razumije. Pa dobro, ako razumije taj hađija meho, Allaho bro, da ti nešto trebaš, kako da te tvoj gospodar ne razumije kad ti kažeš la ilaha illa Allah? Kako da on ne zna šta ti trebaš? Pa on je tebara kevotala, on je najpreći da svaki svog kata i da mu da ono što traži više. Jer ponekad ljudi, ponekad u pohvali čovjeka, kad sa njim lijepo ophodiš, možeš lijepim ophođenjem prema čovjeku, možeš ga kupiti kao osobu. I njegov imetak, sve što ima. Bio jedan čovjek koji se zvao Mali Muzajde. Mali Muzajde je bio darežnik, imao svoj dvorac, bogat. Ali mu ne možeš doći. Dok dođeš dole, stražar kaže napolje, ne zabranju prijateljski. Pa je došao jedan pjesnik, pokušao, ne daj mi da prije. Kaže, pusti me samo da mu pjesmu spjeva. A Arapi su ludi za poeziju. Arapi može doći, spjevati mu par stihova, u pohvali njega, i reći sad lezi ispred mene, ja ću te platiti. On može ga platiti, on se neće vrtati. Nikako. Tako su ljudi opijeli poezija, tako vole poeziju. Kaže, pusti me samo da mu spjevam stih, ništa više. Ne može, kaže, ne da. On je hodao kod dvorca, ništa nije mogao naći, i vidi da jedan potok ulazi u dvorac. I on je uzeo jednu ploču drvenu i napisao na njoj 4 stiha. U pohvalu tom Maru i Muzajdi. Pohvalu. On je sjedio tamo u svome jednu vrtu. Vidio ploče, uzeo taj Maru ploču, vidi stihove kako nikad nije vidio. Kaže, ko je ovaj čovjek? Dovedite mi do vama. Pa su ga doveli. Kaže, kako ti ono meni reče o onim stihovima? Pa mu je ponovio stihove.
a ovaj za 12.000, za 4.000 dinara, to je 40.000 dirhema, dade. Kaže, idi, kaže, i dođi mi ponovo sutra, da mi ponovo pjevaš. I ovaj kut sa 40.000 dirhema, to njegova sva uzlazna loza od dede, pa naviše nisu imali toliko para. To je meta koji ne može razum pojniti. Otišao u kući, kaže, ja, 4.000 dirhema za 4 stiha. Dođe sutra ponovo, kaže, kako ti ono kaze juče? On ponovo stiha, opet za 4.000 dinara. Idi, kaže, dođi mi sve sutra. On dođe sutra, kaže, kako ti ono kaze juče? Kaže, tako i tako. Kaže, evo ti 4.000 dinara, dođi mi opet sutra. Došao ovaj čovjek kući, ima 12.000 dinara, 120.000 dirhema. Kaže, ovaj lud. Kaže, on je lud, ovaj Marek Buzari. Ja sam njega opio, on je poludio. I kaže, sutra kad dođem, kaže, kad vidi šta je uradio, će uzeti, ubiti me, uzeti metak i uzme 120.000 dirhama i pobjegne. To je 12.000 dinara. Uzme i pobjegne. Kaže, neće vas njega više vraći. Lud. Pa kad je došao to do Marek Buzari, kaže, je spokojno. Kaže, Allah mi da je dolazio, kaže, svaki dan, kaže, ja bi mu davao, kaže, sve do zadnje pare. Sve do zadnje. Zašto? Zato što ga pohvalio. Šta misliš kad pohvališ stvoritelja tebara? I kad o njemu kažeš ono što on zaslužuje, kako ti on daje? Jedan je došao, ušao jedan pjesnik od kralja, pa mu kaže, ja tebe volim više od svega. Kaže mu kralj, i stvarno više od svega? Više od svega. Dobro, ako me voliš više od svega, kaže, ja ću ti ponuditi, kaže, dvije stvari, odaberi koju ćeš. Kaže da iziđeš iz moje države, da učiniš hidžu i da nikad više ne uđeš u moju vladavinu, da te moje oči vide. Ili kaže da te ja ubijem. Šta voliš? Ovo je sad. Kako god da razmisli, da tako bolje je živ u glavu izvući, pa gdje god da bio. Kaže, draži mi, ja iziđem. Kaže, onda izađi, kaže, moj zemlje, slobodno se. Kad ideš o napolje, naredio svome slugi, kaže, idi ga ubij. Čuvaj. Idi ga ubij, kaže, on laže. Onda je, kaže, mene volio, kaže, on bi ostao ovdje, rekao bi, ne, ubij me, a da budem pored tebe ovdje blizu, ubij me. Kaže, da je to rekao javno, kaže, dao pola svoga i netka, kaže, stavio ga, kaže, na vlast, na stolicu pored sebe, kaže, da bude, da vlada kao i ja. Ali kaže on, važno, nije iskreno. Pazite, čovjek hoće da bude šta? Ne da ga voliš nešto, nego da bude istinski da ga voliš. Pa kako onda stvoriti to? Neće od nas da budemo neodlučni, ne. Eto, Allah, pomozi mi ako hoćeš. Ili, dobio sam Allah, a nije ništa toga nije bilo. Ili, Allah to neće, Allah, a začem, neće takve vjerniki. On hoće od nas da budemo čvrsti. I dobri muslimani, i da znamo da je pomoć kod našeg gospodina, kada ga doviš, da ga doviš reći naše što će ti otakvom slušati. Pa je ovdje riječi subhanallahi wa bihamdihi wa bihamdihi wa bihamdihi. Te riječi opskrbljena, Allah opskrbljuje stvorenje zbog tih riječi. I kaže, branim vam dvije stvari. Branim vam kibur i oholost. Kibur i širk. Širk, on se dijeli u dvije vrste. Veliki i mali. Veliki širk je ono što čovjeka izvede van okvira islama, više nije musliman. A mali širk je ono što čovjeka ne izvodi van okvira islama, ali je put ka velikom širku. Ako neko pita šta je definicija malog širka, kažemo to je svaki put ka velikom širku, to je mali širk. Pa veliki širk čovjeka, a mali ga ne izvede, mali ga ostavlja u okvirima islama, ali je to teški grije. Kao recimo što je rija, pretvaranje. Došlo u hadisu Mahmuda ibn Labida, radijallahu ta'ala anhu, da je u Tirmizije, da je poslanica, ali sam rekao, kaže, najviše čega se bojim za vas, jeste mali širk. Kaže, a šta je to ovo posljedno? Kaže, pretvaranje. Jer će čovjeku biti rečeno na sudnjem danu, idi i traži nagradu od onih zbog kojih se pretvara. Klanjao si u džami da bi nekakvu korist ostvario. Ili zbog ljudi da kažu, na sudnji dan dođeš kod tog isto. Kažeš, Muhammede, imaš li ti šta pre sebi mujo, ase. Iako da Laha nemam nagradu, imaš ti da me nagradiš. A naravno, na sudnji dan ne može niko nagradu stvoriti razvoj.
Pa je mali širk kod ljudi, možda je ponekad u očima ljudi jednostavan, ali jako opasan. Kao da se čovjek zakune nekim mimo Allaha. Kako došlo u hadisu kod Ebu Davuda. Men halaka bi gajri lahi kakav ešrek. Ko se zakune sa nekim mimo Allaha, učinio širk. Da kažeš babe, životan. Ne znam, časti, majke, mislim. Ne može, samo Allah. Allah mi. Znači, ko je pokoran ženi, kaže ženi, jel tako? Ne, Allaha. Znači, isključivo kune se vjernik Allahuma za ođe, ničim drugim. I da kaže, tako mi milostivo. Ne smeta. Ali znači, zakljeda biva Allah. Ili da čovjek kaže kako je došlo, recimo, u hadisu Ibn Abbasa, maša Allahu šit. Da kaže čovjek, kako želi Allah i ti, Allahu poslanik. Da kažeš, bit će kako odredi Allah i doktor. Ne može. Bit će kako odredi Allah, potom doktor. Ili da čovjek nešto okači na vrat. Kako došlo od Isu, ukvada ibn Amira, kod imama Ahmeda, da se kaže, min Allah, kad temimeten, fekad ašrak. Ko okači Hamailiju, počinio širk. Hamailiju, neko tamo vata Hamailiju, zaveže, napiše na Hamailu, tamo nešto ispisane kakve slova, naprijed nekakve kolutiće, mačke napravi, strelce nekakve, i ti to okačiš i nošaš. Nemaš pojma zašto to nosiš na vratu. Šta to može koristiti? To što ti neko napisao tamo nekakve kolutiće, napravio crteže, nekakve glave, pseće, mačije, ne znam kakve. Šta to može koristiti? Uzvišeni Allah je taj koji te čuva. I zato čovjek ne treba znači da sebi ništa kači na sebe, jer to nije znači put da ga nešto. Allah ti je taj koji te čuva. Pa se, znači, to se danas zloupotrebljava, razno razne vrste ljudi ljudi zloupotrebljavaju. Ko čovjeka dođeš, liječi Kur'anom, Inđilom, Tevratom, svim liječi. Reci mi šta se, ako si musliman, dođi vam, liječim te Kur'anom. Ako si kršćan, liječim te Inđilom. Inđil dokinut. Allah u robe, Inđil iskrinjen i dokinut. Kad bi imali pravi Inđil, ne smijemo raditi po njemu. Ko bi danas radio po pravom Inđilu, završio džahannam. Jer poslanik Salman kaže, da isto je govorio kod muslima, neće za mene čuti nijedan židov ni kršćan, a ne povjeri u mene da neće ući u džehennem. Te su knjige dokinute, one su bilo jedno vrijeme i dokinuto više ne vrijedi. Pa kako onda ti liječiš ljude razno razno stvari? Ja. I ljudi pišu znači, one zapise i životinjama i onda ismijavanje sa ljudima. Što je znači? Što je neispravno. Pa je to kačenje, kao nešto napisao jednog gleda je prolazio kršćanin, prolazio pored čovjeka, kaže mu, pa šta je, kaže, krava mi je nešto bolesna. A on uzme listić pa mu napiše, vlaška kravo, budi zdravo, ako crkneš imaš pravo. I okači mu, kaže, i to stavi krvno, i daj mi 20 maraka. Te stvari, kačenje na vrat, da čovjek nešto okači, da ga to čuva, to je zabranjeno. Bilo što da okači. Čak ne treba kačiti navratni ajete, ni Kur'an da stavlja mali, ništa ne vrati. Budi, osloni se na svoga gospodara i zajedite on čuva. Pa je to mali širk. I zato čovjek prije spavanja treba da prouči koju suru. Ja nisam pitao Efendija, ali to, Efendija odgovara za vas. Ajde Efendija, reci im Efendija. Kul ja i juhel kafir. Tako je došlo u hadisu Trve, radi Allah Telanhu, da je rekao, znači Trve, Neufel, kaže da je poslanic, on rekao, ko prouči prije spanja suru kulija kafirun, to je čistota od bara, eto mi je širk, čistota od širka. Kad tu suru proučiš, ti se odreko širka i velikog manja. To je drugo, eto, kursija, tri zadnje su, to je u redu, ali mi govorimo o čemu? O širku, ja želim da povežete taj govor, tako da nam bude govor sam, jel, povezan. Uči se sura, kul ja ejuhel kafirun prije spava. I tako ako preseliš, vraćaš se gospodaru i čisto širk. Pa je, znači, širk, taj mali širk, on je od velikih griha i čak većina u Leme kaže da će za čovjek za mali širk, da će biti kažen da ga Allah neće oprostiti ko umre bez toga. Da mora čovjek koji čini mali širk, da mora ući da ne uđe. I to je jako opasno. Jer uzvišeni Allah kaže, Allah neće proizvati se širk čini. Koji širk? Širk. Kaže Ulema i veliki iman.
Dok neki kažu samo veliki, uglavnom, čovjek se toga treba čuvati, jer je to jako opasno. I kaže, zabranjuje vam oholost. Kaže se u hadisu, kada bliže vam tirmizi od Seobana, radi Allah, ko dođe na sudnji dan, a on čist od pronevjere, od oholosti i od duga, ući će u džennet. A dođe na sudnji dan čisto vidi. Jer je, braćo, oholost, to je prvi grijeh koji počinje na nebesima i prvi grijeh koji počinje na zemlji. Iblis se uzoholio na nebesima. Eba os tekeba. Uzoholio se i odbio. A i na zemlji je prvi grijeh jer se jedan sin Ademov uzoholio na svojim bratom. Je li tako? Kako došlo u Israelijatima imena, je li tako? Da je Kabil ubio Habila. Iako ta imena nisu potvrđeni. Voto alejne vebne Ademe bil hak. Iz karaba kurbanem fetu ubile mine hadihima, volevo te kabele mine ahar, karaba to je uvijek. U Kur'anu je spomenuto jedan sin Ademov kada je drugi. Dvojica sinova Ademovi, a nije po imenu. Imena nisu došla u sunnetu od poslanika sa osred na činu. Pa ga je ubio, uzoholio se i ubio ga. Pa je to bio prvi grijeh gdje? Na zemlji. Na zemlji. I zato kaže poslanik sa osred kako je došlo u hadisu, Amr ibn Shayb od ovog oca od djeda, to je od Allah ibn Amr ibn Asa, radi Allah ta'ala anhuma, da je rekao, bit će proživljeni ljudi koji su bili oholi na sudnjem danu poput mali, poput atoma, mušice mali. Kaže, sa sviju strana će ih obavijati poniženje. Suprot onome što su bili šta na? Na dunjaluku si bio oholi velik, a na ahiretu ćeš biti mali. Nema. I bit će uvedeni u poseban zatvor u džehennemu koji se zove boles. U džehennemu ima poseban zatvor koji se zove boles. On će biti za koga? Za oholnike. Za oholnike sigurno staje u ovom. Poseban, znači, zatvor u džehennemu. I bit ću to posebno kažem. Imam Hakim, bilježi Ibn Abbasa, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je došao El As ibn Wa'il, Esehel, od poslanika sa osrbom. I uzeo ovako jednu kosticu i ovako je smrvio rukama i ona ovako pada, znači ona prašina, kaže, o Muhammede, kaže, hoće li ovo Allah proživjeti nakon što, kaže, prašina bude? Kako to proživljenje ti Muhammede zagovaraš, a ovo prašina postalo? Kaže poslanik, jeste, Allah će te, kaže, usmrtiti i u prašinu te, kaže, pretvoriti i ponovo te proživjeti u džehennem te uzeti. Pa je uzvišen Allah objavio ajet, kome kaže evolem jelome insanu enna haleknahu min nutfetin fe idahu hasimun mubin o darebe lana methelem o nesije halka kale men juhila evame u iramim kul juhila nebi enšeha evo uvodi kuli halka. Zar čovjek ne vidi da smo ga mi stvorili od kapi i on tada otvoreni neprijatelj i navodi nama primjere, kaže, ko će proživjeti kosti nakon što prašina postane. Kul, reci, onaj koji je prvi put stvorio. Koji je prvi put stvorio iz ničega, pa on je lakše mu to da oživi. Te bar proti. Oholost. Zločin prema sebi sam. Prošao je jednog dana El Muhellem ibn Abi Safra pored Malika ibn Dinara. Ovaj Muhammed ibn Safra je bio, kaže, zadnjega je u Isake Sebijeji, da je bio poznati vladar i kaže, nisam vidio kako bojaznijem od njega. Ali je prošao pored Malika ibn Dinara, a Malik ibn Dinara je poznati učenjak od njega pod njegovim licem. Prošao je nakon malo nad njim, nakon. Pa, kaže mu, Malik ibn Dinara kaže, Allah mrzi tako hodanje, da hodaš nad mnom, oho, Allah to mrzi. Kaže, jel, ti ne znaš ko sam ja, ti ne znaš da sam ja vladar. Jer to ne znaš, ono što mu pitat ko sam, pa onda da osuđuješ mene. Kaže, znam ja ko si. Kaže, ko sam? Kaže, ente men evoluhu nutfetun medire. O ahiruhu džifetun kadire, ohuva jahmilu bene zalike adire. Kaže, ti si onaj, kaže, koji je, njegov početak je od smrtljive kapi. A njegov kraj je da će biti, kaže, biće lešina smrdljiva. Bićeš hrana crvima. A
kaže između toga, to jeste za vrijeme života, kaže ti u svome tijelu nosiš najgore oblike nečistoće, neđasa. Eto kaže kosti. Kaže Boga mi se dobro rekao. Da. Zamisli se, kosti, odakle si, šta si, i nakon toga čovjek se oholi. Potekao si od smrtljive kapi, bit ćeš jednog dana, crvi će te jesti, komad po komad, jedu crvi, ne možeš njega spriječiti, jede kako hoće i koliko hoće. I za vrijeme života šta nosiš u srti? Kaže Hasan al-Basri, kaže, čudim se čovjeku, kaže, koji se oholi, a kaže, svakog dana briše sa sebe neđaset jedan put ili dva put ili tri put. Tio, ne tio, moraš sa sebe bričati i ti se oholiš, a moraš brisati sa sebe nečistoću. Eto ko se. Kaže, ne si brumali, kaže, bili smo jednog dana s Ebu Bekrom, kaže, pa se popio na mimber, kaže, pa nam je govorio, pa smo se, kaže, prisjećali kako smo stvoreni. Kaže, pa smo, kaže, sami se sebi gadili. Šta kaže Enes? Mi ja sami smo se sebi gadili. To je razum braća sama. Takav čovjek koji se sam sebi gadi i zna odakle je potekao i ko i šta je, ne može biti oholnik. Oholnik samo može biti onaj ko smatra sebe nedostižnim, velikim i tako dalje. Naš senat je govorio, kaže, kako se čovjek može oholiti, a dva puta je prošao kroz mokraći kanal. Jedan put od babe, jedan put od mame. Dva puta moraš proći kroz mokračni kanal i opet dođeš na kraj i oholiš se nad kim? Nad stvoriteljima zove. Ali čovjek ne zna svoju stvarnost i ne želi da je zna, pa zato tako postupa. A uzvišen je Allah je taj brać koji izdiže čovjek. Ima hadis koga bilježi Tabarani od Ibn Abbasa i bilježi isti hadis od Ebu Hurajre i Imam el-Bezzar u svome Musnedu i ova dva hadisa pojačavaju jedan drugi, da je poslanik sam rekao, kaže, svaki čovjek ima na glavi privezan konopac. I konopac je u ruci meleka. I kad se čovjek ponižava pred svojom braćom muslima, ne želi biti ohol. Allah govori meleku, digni konopac, izvisi ga da je uvijek veći u očima ljudi. Pa tako. A kaže, kad se oholi, Allah naredi meleka, jer je spusti konopac, ponizi. Nije u tvojoj ruci ti. Hoćeš da budeš cijenjen. I dobar kod ljudi, radi dobra djela, budi dobar vjernik, pokoravaj se Allahu i poslaniku, voljet ćete ljudi. Jer tako, jer čovjek kad ga zavoli neko na nebesima, kad ga zavoli Allah na nebesima, pošalje, kaže svojim stanovnicima na nebesima, uzvišenje Allah kad zavoli svoga roba, kaže stanovnicima nebesa, kaže ja volim tog roba, volite ga i vi. Pa stanovnici nebesa kažu stanovnicima zemlje, mi volimo tog roba, volite ga i vi. Pa zavole ljudi roba, dobrog i pokornog, a on ne želi da bude on nešto istaknuti, da ga ljudi voli. To je u Allahovoj ruci. Kutila l'insanu ma akfar, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqa wa taqaddara, thumma as-sabila yusra. Samo ubijen je čovjek kako je samo nezahvalan. Ma akfar, kako je samo nezahvalan. Od čega ga je stvorio? Od kapi ga stvorio i odredio, potom mu izlazak olakšao. Izlazak iz majčine utrobe mu olakšao. I kaže uzvišeni Allah te barek od tada, ولا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. Nemoj po zemlji nadmeno hodati, nemoj oholo hodati. Kaže, ti ne možeš zemlju probiti, niti možeš planinu u visinu dostići. Ti čovječe koji se oholiš, hajde vidimo koliki si. Zemlja, kada se vraća gleda u ovoj ovome kosmosu, ne možeš je vidjeti, moraš je pod lupom gledati ovako, da je vidiš. E to ti je zemlja, nema je nikako. Koliko ima, znači, ovaj Allahovi stvorenja veliki, šta je stvorio, od planeta, zemlje nema. A šta si ti onda na toj zemlji? Uđe obični virus u tebe, ne vidi se golim okom, baci te u postelju, razum izgubiš. Okom se ne vidi taj virus nikako. Oma ja ne buđu rumena pitejna. Allahove vojske ne zanima. Virus, pa kako se ne možeš oholiti? Poznat imam Ebul Hasan el-Wasiti, poznat kao Bahša. Bahšel ima svoju knjigu koja se zove Tarehu Vasit, povijest grada Vasit. On je umro 292. hijrijske, on nekad ima el-Bezzar, u istom, znači, krajem trećeg hijrijskog stoljeća. On ima djelo koje se zove povijest grada Vasita. I tu je zabilježio jednu predaju od Abdulaziza, od Abdulmeđide, na Abdulaziza i Nevjerovada. Kaže, u našem mjestu je bio čovjek koji je pisao Kur'ane, prepisivao, kopista bio. Nije bilo štampanje, nego hoš mushaf, moraš platiti meni da ti ja prepišem mushaf. I nema toga štampanja i knjige kao što su danas u naše vrijeme. To je bilo nekada, morala se prepisati. Pa su ga upitali za koliko si prepisao
Kur'an kaže fi sitteti ejjam pomame sena minuhu, kaže za šest dana i nisam se oborio. Za šest dana i nisam se oborio. Ovako, po spoljašnosti te su riječi romane, ali on je time ciljao ajet. Kad uzvišeni Allah kaže volakat halakne sema vati ulada uama benja uma fi sitteti ejjam pomame sena minuhu. I mi smo stvorili nebesa i zemlju i ono što je između njih za šest dana i nismo se oborili. Hoće on kazati i ja sam, ali nisam se oborio. Pa je uzvišen Allah dao da mu se odmah ruka osuša. Isto malo. Ti ćeš se oholiti na stvoriti na tebare kao tamo. A imam na Haraete, bilježi u svome djelu Fadlu Šukr, da je jedna žena bila koja je rađala žensku djecu. Rodila desetero ženske djece i zatrudnjala. Pa dođe jedna komšinica u gost da kaže, ako bude žensko dijete ponovno, reci alhamdulillah. Allahova je odredba. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Jehebu li men yashau inasan wa jehebu li men yashau dhukur, au yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, wa yaj'alu men yashau aqim." Allah daje kome hoće žensku djecu, kome hoće mušku djecu. Ali je počeo sa ženskom djecom. A ti ne znaš što je za tebe dobro, možda da imaš muško dijete da će to biti nedaća za života, da bi volio da nikada nije postojao. Pa kažu, ako dođe ponovo žensko dijete, kaže alhamdulillah. Kaže, Allah neće kaže alhamdulillah. Kaj sam rodila? Sada ću uvijek govoriti, alhamdulillah, dosta mi je ovo što imam desetor, neću govoriti alhamdulillah. Pa je rodila svinju. Rodila svinju. Kaže, majka ovoga ravije, kaže, ušla sam kod nje, kaže, ona je pokriva odjećom, da se ne vidi. A kaže, vidi se da je svinja. I nakon toga, kaže, živa tri dana evo. Ti se ovdje na svoj, Allah ti dao, koliko ima ljudi, nema blagodat djeteta. Volio bi da ima dijete, da mu se rodi dijete bez ruke. Samo da ima potomka svog. Poznati ashab zove se, Sehr ibn Hanzalije, ili bio je neplodan. Kaže da mi Allah dade dijete, da mi se rodi dijete. I da živi, da progovori samo jedan put malo, da kaže subhanallah. I da odmah umre. Kaže, draži mi na cijeli dunjam. Da ima neko iz Boga koji potoma kako slavi Allah. Allah ti dao tu blagodat, prihvati je, ti ne znaš što je dobro za tebe. I kaže, neću. Pa je tako kaže. Oholost je, braću, zločin prema samom sebi. Pa se čovjek toga mora čuvati. Dakle, u ovome hadisu smo imali šta? Četiri opuste koje je Nuh alejhi selam ostavio svojoj djeci. Da je oporučio la ilaha illallah i da je oporučio subhanallah i bihamdi i da im je zabranio dva velika, teška grijeha među najvećim grijesima, a to je širk i to je nakon toga oholost pa se čovjek toga treba čuvati. Allah te barakala danas povuči našo vjeru sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se uđe u džennet sa našim poslanikom, sa osnovim iskrenim dobrim mišljenjima, a dinu svoje društvo, Allah, ta'ala,